السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Auzubillahiminašeitanirradžim. Hazur kaže, sutra je mart 23. To je dan kad džemat obilježava Mesiji Maud dan, to jeste dan obećanog Mesije. Prema predskazanju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovaj dan je u vezi tog Mesije i Mahdija koji je predskazan da će doći u kasnim danima i koji će da informiše i raširi u svijetu u vezi istinite poruke Islama. On će da ujedini muslimane pod jednu zastavu. U stvari, on će da ujedini sljedbenike svih religija pod pokroviteljstvom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i na ovaj dan je Hazreti Mirza Gulam Ahmed iz Kadijana objavio sljedeće: ja sam taj obećani Mesija i imam Mahdi koji je predskazan od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi selam je na taj dan uzeo prvi bejat, to jeste prvu zakletvu. Hazur kaže, predstavit ću nekoliko izjava obećanog Mesija alejhi selama. U njima obećani Mesija alejhi selam objašnjava potrebu dolaska imama, spominje stanje tog vremena, objašnjava svoju tvrdnju. On također govori o raznim znakovima koji su povezani sa ovim. U jednom stihu obećani Mesija alejhi selam kaže: ovo je vrijeme Mesije, a ne bilo koga drugog. Da ja nisam došao, neko drugi bi se zasigurno pojavio. Situacija tog vremena je tražila da neko se pojavi, ko će da preporodi brod Islama koji je tonuo. Kako god, mnogi muslimanski učenjaci koji su nestrpljivo čekali dolazak Mesije i njihova žudnja za njim je bila velika. I oni su iščekivali njegov dolazak, ali poslije njegove tvrdnje da je Mesija, mnogi od njih su postali njegovi neprijatelji. Oni su ulagali i pokušavali da iznesu razne laži protiv njega. I tako su nagovarali razne ljude protiv Ahmedi muslimana i zajednice, do te mjere da su pokušavali i naređivali ubistva. Čak i danas u mnogim zemljama okrutnost i nepravda
sila i ubijanje Ahmedi muslimana se nastavlja. Ovo se sve radi u ime Islama, jer istinski Islam nema ništa sa tim. Nemoguće je za istinitog muslimana da uradi nešto ovako, ali nasuprot ovome možemo da vidimo šta obećani Mesija alejhi selam kaže u vezi ovoga i u vezi dolaska Mesije. Objašnjavajući potrebu dolaska Mesije i šta je specifično u vezi dolaska Mesije, obećani Mesija alejhi selam nije rekao da je on bio taj koji je morao da se pojavi. On kaže, to je bilo vrijeme koje je imalo potrebu za nekim da dođe. Obećani Mesija alejhi selam govori da časni Kur'an jasno nam prikazuje Božji zakon u vezi Israeli i Ismaili. Ovo se vidi jasno u sljedećem ajetu. Auzubillahi minaš šejtanir racim. Wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati layastahlifannahum fil ardi kama stahlifal lazina min qablihim. Obećani Mesija alejhi selam kaže, zadnji izraelski poslanik koji se pojavio u 14. stoljeću poslije Musa alejhi selama je bio Mesija iz Nazareta. Paralelno s ovim bilo je potrebno da Mesija iz ovog umeta se pojavi u 14. stoljeću. Dodatno, oni koji su blagoslovljeni sa vizijama su rekli da je ovo stoljeće za dolazak Mesije. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, Šavali Allah i drugi iz ehli hadis zajednice svi rekli su da su svi mali znaci i veliki znakovi se ispunili. Kako god, svi znakovi su ispunjeni. Nije slučaj da samo neki znakovi se ispune, radije svi znakovi za Mesiju su se ispunili. Obećani Mesija alejhi selam kaže, veliki znak dolaska Mesije se nalazi u Buhariju. Tu stoji, era u kojoj će se Mesija pojaviti je zabilježena kršćanskom dominacijom i obožavanjem krsta. Obećani Mesija kaže, zar ovo nije to vrijeme? Da li postoji era od Adama do sada da je ovoliko bola urađeno od kršćana prema islamu? Ovo je u svakoj zemlji, ne postoji muslimanska familija da nije izgubila člana porodice kršćanstvu. Onda era u kojoj će da on dođe će biti era obožavanja krsta. Šta je više dominantnije od onoga što mi sad trenutno vidimo? Zli napadi kao od ljutih zvijeri su upućeni na islam. Ove riječi su dovoljne da odgovore na lažne optužbe protiv obećanog Mesija alejhi selama da je on bio postavljen od britanske vlade. Iz ovih riječi možemo da vidimo da li je obećani Mesija alejhi selam radio pod britanskom vladom ili je on bio postavljen od uzvišenog Allaha da odbrani islam i dokaže superiornost islama. Obećani Mesija alejhi selam nastavlja, da li ima jedna grupa koja nije izgovorila grozne riječi protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vrijeđala ga. Ako sad nije vrijeme dolaska obećanog Mesije,
Najprije kad on može da se pojavi jeste za 100 godina, jer mudžedidi se uvijek pojavljuju na početku stoljeća. Da li Islam ima moć da opstane još jedno stoljeće u stanju gdje se kršćanstvo sve više i više povećava? Ovo je dostiglo vrhunac i onaj koji je obećan da će doći je došao. Sad će da uništi Antikrista sa dokazima i argumentima, jer je zapisano u hadisu da će se nacije preokrenuti, a ne ljudi, ni pojedinci ovih nacija. I to se i dogodilo. Svrha muslimanskog mesije je bila da pokaže superiornost Islama izvan svih religija, kroz argumente i dokaze. Slično, on će da predstavi učenje Islama da bi dokazao superiornost Islama nad svim religijama i nacijama. Hiljadama nemuslimana koji se pridruže Ahmedijatu, oni to rade jedino na osnovu dokaza i argumenata obećanog Mesija alejhi salama. Onda prema stanju vremena obećani Mesija kaže: ako je zemljište neplodno, onda kiša nema koristi. U stvari, kiša je loša za to zemljište. Božje svjetlo se spustilo i osvjetljava ljudska srca. Pripremite se da ga prihvatite i da imate koristi od njega. To jeste, spremite svoja srca, tako da ne budete kao neplodno zemljište. Nemojte da hodite tamom i da propadnete u tamu. Iako imate svjetlo, nemojte da se podstaknete. Iako je svjetlo prisutno, nemojte da padnete u tamu. Obećani Mesija alejhi salam dalje govori: uzvišeni Allah je milostiv. Uzvišeni Allah je najmilostiviji. On je milostiviji od najmilostivije majke. On ne želi da njegova stvorenja odu u propast. On vam otkriva puteve, upute i svjetlosti, ali da idete ovim putem morate da koristite svoj razum i dušu. Kao što se plodovi ne stavljaju u zemlju dok se ne uzore, da se pripremi, tako dok se duša ne očisti, kroz naporni rad i disciplinu ne možemo da postignemo razum. U ovom vremenu Allah je pokazao veliku milost i kao što je on ljubomoran u vezi svoje religije i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je poslao čovjeka koji će vas pozivati ovom svjetlu. Da svi napori nisu učinjeni u ovoj eri da se naruši stanje religije, ne bi bilo nikakvih problema. Kako god možete da vidite, od istoka do zapada, da nacije su zaposlene da istrebljuju islam. Sve nacije su zaposlene da postignu ovo. Obećani Mesija alejhi salam kaže: sjećam se i zapisao sam to u Brahini Ahmedija, da 60 miliona knjiga protiv islama je bilo ištampano. Ovo je bilo u toku obećanog Mesija alejhi salama, skoro 150 godina prije. On dalje kaže: čudo je da je populacija muslimana u Indiji
bila 60 miliona, a broj knjiga je bio isti broj koji je ištampan. Tad je muslimanska populacija bila 60 miliona, sad je 500 do 600 miliona, možda i više. Obećani Mesija alejhi selam kaže: možemo da vidimo iz ovoga da je svaki musliman dobio po knjigu protiv islama. Znači, napisali su knjige koje su bile knjige opozicije jednakom broju kao što je bila muslimanska populacija. Sad kroz razne društvene mreže ovo se još više povećalo, nove taktike su izmišljene i koriste se. Obećani Mesija alejhi selam govori da oponenti su ištampali knjige i davali ih svim muslimanima. On dalje kaže da Allahova ljubomora nije dozvolila i da nije obećao zasigurno islam bi bio izbrisan sa zemaljske kugle, ali ne, ovo se nikada neće desiti, Allahova skrivena ruka ga čuva. On kaže: puno me rastužuje to što muslimani ne obraćaju pažnju na islam. Više se brinu u vezi organizovanja svadbi. Ja sam često čitao da čak i kad kršćanke preminu ostavljaju stotine i hiljade rupija za širenje kršćanstva. U tim danima ljudi su više se brinuli u vezi religije, pogotovo kršćani i kršćanke, i davali su svoje živote u službu kršćanstva. U vezi situacije, u vezi tog vremena, obećani Mesija alejhi selam govori: hiljadama kršćanskih žena su išle od kuće do kuće i na svaki način su činile da promijene vjeru drugih. Ja još nisam vidio ni jednog muslimana koji je ostavio 50 rupija poslije njegove smrti za širenje islama. Nasuprot, za svadbe i ovo svjetske prilike troše u obilnim količinama. Ovo je i na današnjici isti je slučaj. Oni koji troše za islam, ako usporedimo koliko troše za ovo svjetske potrebe, nema poređenja, a za islam ne daju ništa. Da li je stanje muslimana može biti gore od ovoga? Hazur kaže: i na današnjici stanje muslimana je isto. Iako su se neki aspekti popravili, ljudi ipak ne troše ni desetinu za religiju koliko troše za ovaj svijet. Ovo je bilo stanje u tom vremenu. Kad je obećani Mesija alejhi selam objavio svoju tvrdnju, kao što sam spomenuo, mali broj muslimana je počeo da obraća pažnju na islam, ali je vrlo ograničeno to do mjere da oni samo ostaju povezani sa islamom i idu u džamiju, ali nikakav trud se ne ulaže za širenje islama. Iako neki rade na ovome, oni šire islam na silu, neke grupe su se formirale, ali ulažu da rade protiv obećanog Mesija alejhi selama i njegove zajednice. Zapamtite, da bi se islam širio na današnjici, to se može desiti samo preko onoga kojeg je Allah poslao. Ovo je volja uzvišenog Allaha. Uzvišeni Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem su nam rekli o znakovima o obećanom Mesiji. Da on neće da iznosi tvrdnju bez znakova. Obećani Mesija alejhi selam kaže: još jedan znak u vezi obećanog Mesije jeste u njegovo vrijeme, u toku Ramazana, solarna i lunarna eklipsa će da se dogodi. Oni koji se rugaju Božjim znakovima se uistinu rugaju Bogu, jer da se solarna i lunarna eklipsa dogodi poslije tvrdnje od izabranog je nešto što niko ne bi mogao da priušti. Niti može se reći da je ovo slučajnost. Obećani Mesija alejhi selam prije ovoga, ovo se nikada nije desilo. Ovo je znak koji je uzvišeni Allah podario da obznani širom svijeta da je onaj kojeg čekaju došao. I kad su vidjeli ovaj znak, Arapi su također rekli da je istina.
Iako naši oglasi nisu mogli da dostignu sve, ova eklipsa je objavila da je onaj koji je bio očekivan došao. Ovo je znak od Allaha koji je totalno slobodan od bilo kakve ljudske uloge. Nije važno kojeg ste filozofijskog mišljenja, morate da shvatite kad se ovi znaci ispune, onda osoba o kojoj su ovi znakovi određeni mora biti prisutna. Ovo se nije moglo namjestiti jer je rečeno kad osoba napravi tvrdnju da je Mehdi, onda će da se ovi znakovi ispune. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da se ovaj događaj neće desiti od vremena Adema do ovog Mehdija. Ako iko može historijski da pokaže drugačije, ja ću da to prihvatim. Obećani Mesija alejhi selam kaže da je još jedan znak ove ere, jeste da zvijezda Sanin da se pojavila, to jeste zvijezda koja se pojavila u vremenu Mesije iz Nezareta. Sad i ta zvijezda se pojavila, koja je dala blagoslovljene vijesti o jevrijskom Mesiji. Slično nalazimo u Kur'anu. وَإِذَا الْإِشَارُ أُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت. Ovo su predskazanja iz časnog Kur'ana, da zvijeri će biti skupljene zajedno i tako dalje. Postoje razna objašnjenja o ovome. Zoološki vrtovi su se napravili, znanje se raširilo širom svijeta, neke nacije su napale starosjedioce i uništile ih. Također spominje da će okeani da budu spojeni ujedno, da ljudi će biti zajedno. Komunikacija je sad postala vrlo lahka. Osobe u sekundi širom svijeta komuniciraju. Dalje, žene su bile tretirane loše, nisu imale prava. Koje su bile ubijane, one će da pitaju kojim povodom smo ubijane. Knjige će da budu širom svijeta, mediji i svi ostali aspekti dokazuju da je ovo vrijeme obećanog Mesije i predskazanja o ovome su u časnom Kur'anu. Obećani Mesija alejhi selam govori da Kamila u toj eri, dok u prijašnjim erama je bila najbolji način za putovanje, Kamila će postati beskorisna. Drugim riječima, u to vrijeme moderni prijevoz će biti vrlo popularan i uspješan. Da ovi prijašnji prijevozi će da budu beskorisni. Ovo je nagovorilo vrijeme vozova. Ovo je era željezničkih pruga. Dalje, prema predskazanju, sad imamo željezničku prugu između Mekke i Medine. Ili bar pruga se napravila između. Obećani Mesija alejhi selam govori, oni koji misle da ova Kamila je spomenuta samo u vezi sudnjeg dana, ne razmišljaju ispravno. Riječ Ishar se odnosi na trudnu Kamilu, onda ovi ajeti govore da će rijeke teći u svim direkcijama i knjige da će se štampati u izobilju. Svi ovi znakovi su u vezi ere o kojoj govorimo. Dalje o dokazima gdje će obećani Mesija alejhi selam da se pojavi, obećani Mesija govori da će Antikrist da se pojavi na istoku, a naša zemlja je na istoku. Autor od Hidžatul Kirama piše da poremećaj o Antikristu u Indiji, očigledno je da Mesija treba da se pojavi na istom mjestu gdje je Antikrist. Onda je spomenuto u hadisu da će Mesija da se pojavi u selu Kad'a, što je kratko za Kadijan. Moguće je da u Jemenu postoji selo sa ovim imenom. Ali morate da zapamtite da Jemen nije istočno od Hidžaza, već je južno. Obećani Mesija alejhi selam govori i ime koje mi je dato je također indikacija ovome. Obećani Mesija kaže, prema kalkulaciji abđud brojeva, Gulam Ahmed Kadijani se sabere u 1300, to je indikacija da u 14. stoljeću obećani Mesija će da se pojavi.
Obećani Mesija dalje govori i nepogode su bile jedan znak. Obećani Mesija kaže, Božji znakovi su došli u obliku kolere i kuge. Zbog njih stanje je bilo vrlo loše, da je i vlada bila zabrinuta. Kuga je trajala 5-6 godina i posljedice su bile vrlo očajne. Zemaljske nepogode su bili ratovi i zemljotresi koji su uništili zemlju. Što se tiče ratova, nastavili su da se događaju do današnjice. Potrebno je za osobu koja dođe od Boga da također pokaže Božje znakove u vezi nje. Zar znak od Leikram nije bio veličanstveni znak? Ovo sa njim je trajalo 5 godina, oba dvojica su davali obavijesti i tako dalje. Postalo je poznato svima da je Leikrama se takmičio s obećanim Mesijom alejhiselam, ali onda, kao što je predskazano, to se i desilo. Da li postoji i jedan drugi primjer kao ovaj? Slično, malo prije konferencije religija, ja sam objavio svima da mi je objavljeno da će moj rad biti superiorniji od svih drugih. Oni koji su prisustvovali ovoj konferenciji mogli su da shvate i zaključe sami za sebe. Da predkažem o ovome samo iz slučajnosti se nije moglo desiti. Na kraju i ovo predskazanje je bilo ispunjeno. Ja ću da pročitam izjavu iz novina u to vrijeme u vezi ovoga. Ona glasi ovako: da Mirza Sahib nije predstavio svoje pisanje na konferenciji, muslimani bi pretrpjeli veliki poraz od drugih religija. Kako god, veličanstvena ruka je zaustavila da islam padne na bilo koji način. Nasuprotno, radi ovog članka islam je bio superiorniji, čak i opozicija je rekla da je ovaj govor bio bolji od svih drugih. Ovaj statement, ovu izjavu nije napisao Ahmedi. Kako god, on nije imao drugi izbor nego da kaže ovo. Jer mnoge druge novine su pisale isto. Obećani Mesija alejhiselam govori o još dokazima, o drugim dokazima da je on postavljen od Allaha. On kaže, iako postoji toliko dokaza da sam poslan od Boga, postoji i unutrašnji dokazi, vanjski dokazi, predskazanja od časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem u vezi onoga koji će da dođe na početku svakog stoljeća da preporodi islam. Onda postoji Božje obećanje da će da sačuva Kur'an, koji glasi: mi smo poslali Kur'an i mi smo ti koji ćemo da ga sačuvamo. Peti dokaz je Božje obećanje u suri Nur, obećanje o hilafetu koje je spomenuto ranije. Uzvišeni Allah kaže: Wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihati layastahlifannahum fil ardi kama stahlifa allazina min qablihim. Prema ovome Božje obećanje o halifi iz ummeta
o hilafetu iz umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem će biti kao hilafet iz prošlosti. Slično Kur'an spominje poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem u sličnosti sa Musa alejhi salamu. Inna erselna ilejkum rasula šahidan alejkum kema erselna illa faruna rasula. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prema Bibliji opisan u sličnosti kao Musa alejhi salam. Slično kako je ovdje riječ sličnost korištena u suri Nur, onda nam to ukazuje da između Musa alejhi salama i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem sličnost u Božijem zakonu. Sistem Musa alejhi salama i Božijeg zakona koji je dat njemu se završio dolaskom Isa alejhi salama koji se pojavio u 14. stoljeću poslije Musa alejhi salama. Uspoređujući između ova dva kvaliteta prvog Mesije i dolaska drugog također u 14. stoljeću poslije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa sličnostima prvog Mesije, čak da uzvišeni Allah nije predstavio sve ove dokaze, prirodno je između ova dva duhovna sistema dolazak i sličnost prema Isa alejhi salamu bi se dogodila također u umetu sljedbenika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah je rekao: onaj koji dođe u sličnosti Musa alejhi salama će da bude dosta više superiorniji od njega i svih drugih poslanika. To jeste, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je superiorniji svim drugim poslanicima. Obećani Mesija alejhi salam piše kao što je Isa alejhi salam, kao što on nije donio nikakav novi zakon i došao je da ispuni zakon Tevrata, također Muhammedov Mesija neće donijeti nikakav novi zakon, ali je došao da osvježi i preporodi poruku Kur'ana, da oživi istinsku poruku Islama i da je raširi. On je došao da ispuni tu savršenost koja je poznata kao završetak propagacije vjere. On dalje piše: što se tiče završetka propagacije vjere, to znači da je Bog poslao savršenu religiju časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i da je u njegovo vrijeme bila savršena. Sve duhovne upute su stigle u toku vremena časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u obliku šerijata, a savršavanje završetka propagacije vjere se ispunila dolaskom obećanog Mesija alejhi salama. Ovo je zbog toga jer u suri Džuma kad je rečeno ve aharine minhum lema jelhakum bihim, što znači i drugima među njima kojim se još nisu priključili. Ovo traži da druga grupa ljudi će da bude pripremljena kroz Božiju uputu i milost. Iz ovoga možemo da vidimo da postoji još jedan dokaz Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a to je dolazak kao reflekcija časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji se dešava u ovom vremenu. Onda ova era je era savršenosti propagacije vjere i ovo je vrijeme kad su se razvili razni načini komunikacije i oni su usavršeni, mnogobrojne štamparije su otvorene i svakog dana se ovo sve više i više usavršava i povećava. Također sad je vrijeme unapređenja poštarine, željeznica, aviona, poštarskih servisa,
Sve ove stvari su napravile čitav svijet kao globalno selo. Ova unapređenja su tehnički unaprijedila Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegovo učenje, jer kroz njih druga polovica savršenosti širenja, to jest propagacije njegove vjere se događa preko njih i širi se u cijelom svijetu. On govori onda neka racionalna osoba, ako poveže sve ove tačke o ovom vremenu i razmisli, da li je u redu da se na prvi pogled odbije ono što mi govorimo, ili ovo traži da istinski se razmisli i analizira. Šta smo god tvrdili da je bilo ispunjeno na početku stoljeća ili ne, da li je bilo ispunjeno ili ne, i da nismo došli, obavezno je za osobe koje razmišljaju da istražuju u vezi ovoga na početku stoljeća. I do sad je 20 godina prošlo od početka stoljeća. Vrlo je važno razmisliti o tome. Nemiri ovog vremena podstiču da je neko trebao da dođe od Boga. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, kršćanstvo se toliko raširilo i dalo sebi slobodu bez granica. Posljedica ovoga jeste kad pogledamo muslimansku djecu, oni čak ne podsjećaju na muslimane. Komentarišući kako osoba da nađe istinu i da odluči o istini, obećani Mesija alejhi selam kaže, ljudi trebaju da se skrušeno mole u svojim namazima, uzvišeni Allah da traže da im pokaže istinu i iskreno vjerujemo, ako osoba se odmakne od svojih sklonosti i predrasuda tražeći istinu i da se potpuno okrene uzvišenom Allahu, u toku 40 dana uzvišeni Allah će da im pokaže istinu. Kako god postoje samo nekoliko ljudi koji ovo rade, a mnogi radi svog nerazumijevanja i predrasuda odbijaju onoga koji je poslat od Boga i tako pokvare svoju vjeru. Što se tiče poslanika, kad odbijete poslanika, odbijate i njegovo poslanstvo. A da odbijete poslanstvo, odbijate i Allaha. I ovo je kako osoba uništava svoju vjeru. Poslije predstavljanja pisanja obećanog Mesija alejhi selama, Hazur kaže, ja ću da predstavim šta je Muslim Maud radijallahu anhu rekao. On je rekao, kad se opozicija i progon poveća, možemo da vidimo da se i progres džemata poveća. U tim situacijama Božja pomoć i ljubav se poveća još više. U vezi obećanog Mesija alejhi selama on kaže, kad bi god neko rekao da se opozicija protiv obećanog Mesija alejhi selama povećala, obećani Mesija alejhi selam bi mu govorio, ovo je znak našeg napretka. Gdje god džemat naiđe na opoziciju, džemat također doživi uspjeh, jer u tim situacijama i oni koji nikad nisu čuli u vezi džemata saznaju i onda počnu da čitaju džematsku literaturu. Kad pročitaju ovu literaturu, njihova srca su naklonjena prema istini. Hazreti Muslim Maud govori, jedna osoba je došla kod obećanog Mesija alejhi selama i dao je zakletvu. Poslije ovoga obećani Mesija alejhi selam ga je upitao komu je dao poruku Ahmedijata. On je odgovorio, jedan od oponenata obećanog Mesija alejhi selam. Obećani Mesija alejhi selam je bio iznenađen i rekao, kako da moj oponent to uradi. On kaže, ja sam redovno čitao knjige od tog učenjaka i njegove članke iz novina i primijetio sam da je sadržaj bio uvijek u vezi Ahmedija zajednice u negativnom kontekstu. Jednog dana sam pomislio da bi trebao da pročitam literaturu ove zajednice.
On kaže, kad sam počeo da čitam literaturu džemata, moje srce se otvorilo prema njegovom učenju i postao sam spreman da primim Ahmedijat. Onda, što se tiče opozicije, to znači da ova zajednica će uvijek da vidi napredak u vremenu opozicije. I kao rezultat ovoga, mnoge duše su dovedene na pravi put. Što se tiče opozicije prema poslanicima, obećani Mesija alejhi selam je dao primjer iz starog Egipta. Faraoni Egipta su imali veliku moć i autoritet. Musa alejhi selam je bio osoba koja nije imao važnost u to vrijeme, ali on je otišao kod faraona sa porukom. Faraon ga je upozorio, rekao je da ako ne prestane, ne samo da će okončati njegov život, ali također ugroziti život njegove nacije. Musa alejhi selam je odgovorio da nikakva ovo svjetska moć ga neće zaustaviti da prestane govoriti o Božjoj poruci. Obećani Mesija alejhi selam je rekao, ovo je bio slučaj Isa alejhi selama i časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Sličan slučaj je bio i sa obećanim Mesijom alejhi selamom, o čemu smo mi svjedoci i u ovoj eri. Sve nacije su postale njegova opozicija do neke mjere, čak i neke vlade su postale njegova opozicija. Pred kraj njegovog života opozicija se malo smirila. Mnogi religijski učenjaci i njihovi sljedbenici su i ugledne ličnosti su postale njegova opozicija. Ukratko, oluja opozicije se dogodila sa svih strana. Mnogi ljudi su pokušali da ga odvrate do te mjere da neki radi prijateljstva su također savjetovali ga da odustane od nekih tvrdnji. Neki su rekli ako odustane od nekih svojih tvrdnji, onda mnogi će da uđu u velikim brojevima u njegovu zajednicu. Obećani Mesija alejhi selam nije obraćao pažnju na njihove riječi i nastavio je sa svojom misijom. Njegovi neprijatelji su nastavili do te mjere da su neki čak bili i ubijeni. Uprkos tome i toj svoj opoziciji, obećani Mesija alejhi selam on u to vrijeme nije imao nikakvih uslova da im se suprotstavi. On je nastavio svoju misiju. Hazreti Muslim Maud dalje piše da mnogo sam puta čuo ovo od obećanog Mesija alejhi selama, da slučaj poslanika je sličan onome u vezi jedne starice koja je postala senilna i kad bi god izašla iz svoje kuće, nju bi djeca ismijavala, nisu joj dali mira, onda bi ih ona klela. Jedan dan stanovnici tog sela su se sakupili i rekli da njihova djeca bez potrebe uznemiravaju tu staricu i da je ona njihova žrtva već dugo vremena. Oni su rekli da moraju zaustaviti svoju djecu, da njene kletve ne donesu kaznu. Onda su odlučili da ne puštaju svoju djecu napolje, zaključali su ih. Sljedeći dan, kad su djecu zaključali, ona je izašla na ulicu i hodala je. Kad se niko nije pojavio, otišla je do lokalnih radnji i pitala ih: da li su se vaše kuće srušile? Da li su vaša djeca sva pomrla? Šta se je desilo? Nisam vidjela ni jedno od njih. Ona je išla od radnje do radnje i govorila je ovo. Oni su rekli: nije važno da li mi držali djecu u kući, zaključane ili ne, ona ne prestaje. Ovo je slično poslanstvu, stanju poslanika. Ljudi prvo napadaju, rugaju im se i tako dalje, pa onda kad njihovo zlo pređe sve granice, onda oni malo popuste u svom progonu. Ali nije važno šta se
dešava, poslanici ne odustaju i nađu način da njihova poruka dostigne do ljudi. Jedan od prijatelja obećanog Mesija alejhi selama iz djetinjstva, Batalvi sahib, je uvijek hvalio pisanje obećanog Mesije. Poslije njegove tvrdnje on je rekao: ja sam onaj koji ga je uspostavio, ja ću biti taj koji će da ga dokrajči. Ko bi pomislio da neko kao što je Mulvi Muhammed Batalvi sahib bio i da ovo kaže, da će da uništi ovu osobu, ali zapravo nije uspio u tome. On je uistinu bio osoba koja je mogla da to učini. Također rođaci obećanog Mesija alejhi selama su davali izjave protiv njega, pa čak i u novinama su objavljivali da ova osoba jedno ovo radi da bi stekao novac. Na ovaj način okrenuli su cijeli svijet protiv njega. On kaže: ovo se desilo na mom početku. Mnogi radnici nisu željeli da ispunjavaju svoj rad u njegovoj kući zbog toga što su njegova porodica i rodbina su ih posticali na to. Ukratko, cijela okolina je pokušala da ga uništi. Ali šta se u stvari desilo? Danas njegovo ime se zna u 212 država širom svijeta. Ako ovo nije znak njegove istinitosti, šta je onda? Dok je govorio o drugom znaku njegove istinitosti, on kaže: kad je jednom obećani Mesija alejhi selam bio optužen, sudija je bio Hindu i narod Arija su ga navratili da presudi da je obećani Mesija krivac. I on je obećao da će to da uradi. Onda je Ahmedi došao kod obećanog Mesije i rekao: Hazur, sudija će da presudi protiv tebe. Tad je obećani Mesija alejhi selam ležao. Odmah je ustao i rekao: ko može staviti ruku na Božje glava? Neka pokušaju da stave ruku na Božje glava. Ovaj se slučaj desio da je bio predstavljen ispred dvojice sudija. Jedan je bio suspendiran radi spletkarenja, a od drugog je preminuo sin. On se utopio u rijeku. I ovaj incident je toliko uticao na njega da je postao mentalno potresen. Hazreti Muslim Maud kaže: jednom kad sam putovao u Delhi, sreo sam tog sudiju na željezničkoj stanici. Rekao mi je vrlo ponizno: molim te, moli se da mi Allah podari strpljenje. Učinio sam toliku grešku i bojim se da ću da poludim. On je rekao: jedan moj sin je preminuo, imam još jednog sina. Molim te, moli se da nas Allah zaštiti oba dvojicu od propasti. Hazreti Muslim Maud kaže: riječi obećanog Mesija alejhi selama su se ispunile. Ko može da stavi ruku na Božje glava? I također narod Arija su bili uništeni. Hazreti Muslim Maud govori: nešto se desilo u vrijeme života obećanog Mesija alejhi selama. Jedan čovjek je bio njegov prijatelj. On se zvao Mia Nazimuddin Saheb. On je također bio prijatelj od Mulvi Muhammed Batalvija sahiba i on je išao 7 puta na hadž, bio je vrlo vesela osoba. Tako on je bio prijatelj od oba dvojice. Kad je Mulvi Muhammed Batalvi izdao fetvu protiv obećanog Mesija alejhi selama da je on nevjernik, ovaj prijatelj, kad bi čuo nešto u vezi obećanog Mesija alejhi selama, on bi govorio ljudima: to je neistina.
Odite, podsjetite obećanog Mesiju alejhi salama, on je vrlo pobožna osoba i živio sam sa njim. Svjedok sam, ako je nešto rečeno u časnom Kur'anu, on to odmah prihvati. I ako iko dokaže iz časnog Kur'ana da je njegova tvrdnja neispravna, sam on će da to odmah prihvati. Često bi ulazio u argumente s ljudima o ovome i rekao je da bi on otišao u Kadijan i saopštio mu ovo i tražit će da od obećanog Mesije da on traži oprost za svoje tvrdnje. On kaže, ja ću lično da otvorim Kur'an ispred obećanog Mesije ako postoji ajet koji dokazuje da je Isa alejhi salam u fizičkoj formi na nebu i siguran sam da će obećani Mesija da prihvati to i neće ništa da kaže protiv tog ajeta. Poslije je otišao u Kadijan kod obećanog Mesija alejhi salama i rekao je, da li si ti ostavio vjeru i časni Kur'an? Obećani Mesija alejhi salam je rekao, kako to može biti moguće? Ja vjerujem u časni Kur'an i Islam je moja vjera. On je rekao, sva hvala pripada Allahu, ovo je tačno što sam govorio ljudima o tebi, da ti nikad ne bi mogao da zanemariš časni Kur'an. On je rekao, ako ja predstavim 100 ajeta iz časnog Kur'ana u vezi fizičkog odlaska Isa alejhi salama na nebo, da li bi ti to prihvatio? Obećani Mesija alejhi salam je rekao, predstavi mi samo jedan ajet i ja ću to da prihvatim. Mijan Nizamuddin sahib je rekao, sva hvala pripada Allahu, to sam i govorio ljudima u vezi tebe, da nije teško uvjeriti Mirza sahib. On je opet rekao obećanom Mesiji, iako ne mogu predstaviti stotinama, već 100 ajeta, ti ćeš da prihvatiš. Obećani Mesija alejhi salam je opet rekao, da, ja ću da prihvatim ako predstaviš jedan ajet o tome. Vrlo je važno da ako postoji jedan ajet, ne stotine, u vezi nečega, da se on prihvati. Onda je on rekao obećanom Mesiji alejhi salam, u redu, ako ne predstavim 100, ako bude 50 ajeta, da li ćeš da prihvatiš? Obećani Mesija je rekao, ja prihvatam samo ako predstaviš jedan ajet. Kad je obećani Mesija ostao nepokolebljiv, Mijan Nazimuddin sahib je postao malo nervozan i razmišljao je da li postoji toliko ajeta o ovoj temi u Kur'anu, pa je onda rekao, ako predstavim 10 ajeta, da li ćeš ti da pristaneš na to? Obećani Mesija alejhi salam je rekao, moj odgovor je isti. Ako predstaviš jedan ajet, ja prihvatam. Mijan Nazimuddin sahib je rekao, dobro, ja ću da se vratim u roku od 4 do 5 dana i donijeću ti ajete iz Kur'ana. U to vrijeme Mulvi Muhammed Vatalvi sahib i Halifatul Mesih I su bili u Lahoru i dopisivali su se u vezi ove debatije o smrti Isa alejhi salama. Vatalvi sahib je rekao, ako hadis dokazuje, onda uzima prednost iznad časnog Kur'ana. Onda je rekao da debata u vezi fizičkog odlaska Isa alejhi salama na nebo treba da bude na osnovu hadisa. S druge strane, Halifatul Mesih I je rekao da debata treba da bude na osnovu časnog Kur'ana. Kako god, ova debata u vezi pravila se nastavila i Halifatul Mesih I se složio sa dosta njegovih zahtjeva. Vatalvi sahib je bio vrlo sretan da je postigao dosta svojih zahtjeva u vezi debate. Mijan Nazimuddin sahib je došao kod njih i rekao, možete da prestanete sa tim. Ja se vraćam od Mirze sahib. I on je spreman da se pokaje. Ja sam prijatelj od vas oba dvojice i bio sam vrlo tužan i pošto znam koliko je Mirza sahib pobožan, posjetio sam ga u Kadijanu. On će da se pokaje. Pokaži mi 10 ajeta koji govore o fizičkom uzdizanju Isa alejhi salama na nebo.
Malvi Muhammed Batalvi Saib je bio vrlo brzoplet i rekao je: ti, bjedniče, uništio si moj trud od 2 mjeseca da ih prevedem, da se debata vodi na osnovu hadisa, a ti si ih opet vratio na Kur'an. Mijan Nazimudin Saib je rekao: zar ne postoji 10 ajeta u vezi ove teme u Kur'anu? Batalvi Saib je rekao: šta ti znaš o časnom Kur'anu? Onda je on rekao: vrlo dobro, ja ću da uzmem stranu časnog Kur'ana. Otišao je nazad u Kadijan i uzeo je bejat od obećanog Mesija alejhi salama. Ovo je bilo kako je on prihvatio Ahmedijat. Hazreti Muslim Maud dalje piše: kako je čvrsta vjera obećanog Mesija alejhi salama bila u časni Kur'an, da je u potpunosti vjerovao da Kur'an neće biti protiv njega. Ovo ne znači da časni Kur'an je povezan samo sa Ahmedija zajednicom. Časni Kur'an osvjetljuje istinu. Koja god zajednica je istinita, zasigurno će da je podupre. Obećani Mesija alejhi salam bio je potpuno siguran da je istinit. Tako časni Kur'an je posvjedočio tu istinu. Radi ovoga obećani Mesija alejhi salam je rekao da bilo koja njegova tvrdnja, ako nije u skladu s časnim Kur'anom, bi je odmah odbacio. Ovo ne znači da je on sumnjao u istinitost njegovih tvrdnji. Radije, on je ovo rekao zato što je bio potpuno siguran da će časni Kur'an da posvjedoči njegovu istinu. Ovo vjerovanje nam je pomoglo da uznapredujemo u svijetu i dan danas služi kao način za naš progres i napredak širom svijeta. Uistinu časni Kur'an nas podržava. Obećani Mesija alejhi salam govori: dobro zapamtite da Allahova obećanja su istinita. Prema njegovom svetom obećanju on je poslao upozoravača svijetu, ali ga svijet nije primio. Ali će ga Allah prihvatiti i pokazat će njegovu istinitost svima u svijetu. Ja vam govorim istinu da sam se pojavio kao Mesija kojeg je uzvišeni Allah najavio i obećao. Sad na vama je da li ćete me primiti ili odbiti. Kako god, vaše neprihvatanje nema uticaja na mene, jer ono što Allah odredi, to će i da se desi. Uzvišeni Allah je spomenuo u Brahini Ahmedija: Allah i njegov poslanik je rekao istinu i da Božja volja će da se sigurno ispuni. Hazur kaže: sad ću da spomenem incident koji se dogodio u Novom Zelandu. Želio sam da govorim u vezi ovoga prošlog petka pred kraj hudbe, ali sam zaboravio. U svakom slučaju sam oficijalno se oglasio ispred Ahmedija zajednice i izrazio moju saučut. Mnogi ljudi i djeca su ubijeni zbog religijske mržnje, da Allah podari svoju milost na sve njih i podari strpljenje njihovim porodicama. Jedna od koristi zato što nisam ovo spomenuo prošle hudbe jeste da se mnogo toga desilo od prošlog petka do sad. Na najbolji način zelandska vlada, posebno premijer, se ophodila prema ovome. Njihov način ponašanja je hvale vrijedan. Islamske vlade mogu da nauče od njih i da pomognu da se iskorijeni religijska mržnja. Društvo je pokazalo punu pažnju. Čuo sam da na radiju i televiziji da će ezan biti emitovan u toku džume, da izraze solidarnost muslimanima. Dalje i žene su rekle da će da nose maramu kao znak solidarnosti s muslimankama, da uzvišeni Allah blagoslovi njihova dobra djela i da im omogući da prihvate istinu. Mnogi muslimani su poginuli od ovog okrutnog ubice. Jedna gospođa, dok je bila intervjuisana, pokazala je toliko strpljenje u vezi smrti njenog sina koji je imao 21 godinu i njenog muža. Oni su dali život za pobožan i vrlo važan uzrok.
spašavali su druge dok su izgubili svoje živote. Da Allah obaspe svoju milost na njih. Ovo je zaista tužan i tragičan događaj. Muslimani u Novom Zelandu su pokazali istinitu strpljivost. Ovako je kako muslimani trebaju i očekuje se od njih da se ponašaju. Kako god neke ekstremne organizacije su se zaklele da će da se osvete za ovo. Iako je ovo apsolutno neispravno i samo će da poveća mržnju između ljudi. Da uzvišeni Allah učini da se sve terorističke grupe u islamu istrebe. Tako da istinito i prelijepo učenje islama se raširi u svijetu, da Allah omogući da većina muslimana prihvati imama vremena, da omogući da svi oni prihvate imama vremena, tako da kroz ovo ujedinjenje možemo da raširimo prelijepo učenje islama širom svijeta. Osim ovoga, poslije džumije klanjaću nekoliko dženaza u odsustvu. Prva dženaza je od Maulana Kuršid Ahmed Sahib, koji je vakilul mal od Tahrike Jadid u Kadijanu. Preminuo je 19. marta u 73. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hvala Allahu, bio je musi, bolovao je od karcinoma dugo vremena, kako god on je bolovao sa strpljenjem. Iako je bio puno bolestan, nikada nije zanemario svoje džematske dužnosti. Redovno je išao u svoj ured, do zadnjeg dana je ispunjavao svoj vakf. Ja vjerujem da je ispunio svoj život na način na koji je trebao da to ispuni. Abdul Azim Sahib je bio njegov otac, derviš iz Kadijana. Njegov otac je bio prvi u svojoj porodici koji je primio Ahmedijat. Kad je primio Ahmedijat, njegov djed se protivio tome do te mjere da je čak i tukao njegovog oca. Poslije njegov djed se preselio, poslije otac od ovog čovjeka koji je preminuo se preselio u Kadijan i tu je boravio. On je odrastao u Kadijanu uz ashabe obećanog Mesija alejhi selama, završio je Talimul Islam školu u Kadijanu, onda je pohađao medresa Ahmedija, 1967. je položio mulvi diplomu, poslije je postavljen kao profesor u medresa Ahmedija, 1982. godine postavljen je kao menadžer za Al Badr novine i kao editor, urednik. Neko vrijeme služio je na još mnogo džematskih pozicija u Indiji. 2006. postavljen je da bude glavni za Tahrike Jadid i do kraja svog života je služio na ovoj poziciji. Bio je također na mnogim centralnim odborima, uvijek je završavao svoj posao na najbolji način. Igrao je glavnu ulogu za kolekciju Tahrike Jadida u Indiji. Prije njega su bili dosta zaostali u skupljanju Tahrike Jadida u Indiji. Uz Allahovu pomoć on je pomogao da se ovo drastično promijeni. Brinuo je o džematskim financijama i troškovima sa velikom pažnjom, bio je obrazovana, učevna osoba i napisao je odlične radove. Imao je priliku da radi dosta kao urednik u Al Badr novinama. Njegova izdanja su bila puna religijskog znanja. Otprilike 40 godina prije učestvovao u jednom takmičenju koje je bilo u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i osvojio je prvo mjesto. On je posjedovao mnogo kvaliteta. Prije Dželsa Salane on bi sve spremao sa velikim uzbuđenjem. Iako imao vrlo mala sredstva, učinio bi da sve pripremi na najbolji način za Dželsu. Uvijek se je brinuo o siromašnim i davao
poštovanje onima koji su bili iznad njega, imao je veliku vezu sa hilafetom, njegova služba džamatu je skoro 52 godine, blagoslovljen je sa 4 kćeri i jednim sinom, njegov sin živi ovdje, jedna kćerka živi u Americi, a jedna u Kadijanu. Halid Ahmed Aladin Saib je njegov zet, on piše u toku njegove bolesti, kad bi god pitao da se odmara, on bi rekao da ne želi i da želi da služi do zadnjeg trenutka svog života i da želi da se sretne sa uzvišenim Allahom u takvom stanju. Zaista je ispunio svoj bejat. Zamjenik Tehrike Džedida je rekao: znam ga od djetinjstva i radili smo zajedno na mnogim projektima. Bio je vrlo poslušan i veliki radnik. Iskreni radnik. Imao je veliko znanje o finansijama. Kad je postavljen za glavnog za Tehrike Džedid, prikupio je tad prikup je bio nekoliko stotina hiljada, ali uz Allahov blagoslov ti brojevi su se povećali u milione, da uzvišeni Allah uzdigne njegov status i da podari da i njegova djeca nastave njegovim stopama. Druga dženaza od gospodina Tahir Hussein, on je zamjenik emira iz Fidži džamata, preminuo je 5. marta u 72. godini. Inna lillahi ve inna ilejhi rađiun. Dugo je služio u Fidži džamatu, bio je pobožan, iskren, hvala Allahu, i on je bio musi. Iza sebe ostavlja sina i kćerku. Obadvoje njegove djece nisu Ahmedi muslimani. Uz Allahovu milost Tahir Sahib je služio u sektoru za obrazovanje u Fidžiju, bio je direktor koledža. 1999. godine se penzionisao, poslije vlada ga je zaposlila da bude na gradskom odboru za obrazovanje. Služio je neko kratko vrijeme dok nije napustio radi slabog zdravlja. Što se tiče njegovog prihvatanja Ahmedijata, Hamid Hussein Sahib kaže: Tahirov prvi zadatak je bio u osnovnoj školi, tad sam bio sekretar škole, postali smo prijatelji i provodili smo dosta vremena zajedno. Iako je bio protiv džamata, on bi slušao i davao je svoje mišljenje. On je prije Ahmedijata pripadao Suni pravcu. Kad bi god pozvao svog mulvija, imama, da radi debatu s Ahmedi, on bi odbio. Ovo ga je puno uznemiravalo. Poslije uzvišeni Allah je podario da on prihvati imama vremena. On kaže: kad je jednom Tahir Sahib otišao u Kadijan, rekao mu je da se specijalno molio za mene kao znak zahvalnosti što sam mu rekao o Ahmedijatu. Jedino Ahmedi se mole na ovakav način jedni za druge. Halifatul Mesih IV ga je postavio kao zamjenika Fidži džamata, kao zamjenika emira Fidži džamata. Jedan misionar je rekao da je Tahir Sahib bio vrlo ljubazan, imao je veliku vezu s hilafetom, uvijek je podsticao sve druge da budu u vezi sa hilafetom. Ako bi nekad imao različito mišljenje i rečeno mu je da halifa ima drugačiji pogled na to, odmah bi promijenio svoje mišljenje. Treća dženaza je za Musa Sisko Sahib iz Malija. 15. februara je preminuo. Inna lillahi ve inna ilejhi rađiun. Bio je komandant u armiji. Saznao je u vezi Ahmedijata kroz magazin, poslije je bio u redovnom kontaktu sa misionarom, primio je Ahmedijat u
2012. godini. 2013. kad je radio stanica otvorena, on je bio direktor i bio je predsjednik džemata. Kad je radio stanica bila otvorena, velika opozicija se i dogodila. U to vrijeme Musa Sahib je pokazao mudrost i strpljenje, kontaktirao je određene organe i on se pobrinuo za to da se to riješi. Kad je primio Ahmedijat, on je dao svoj život za službu džemata. Osim redovnih namaza, bio je vrlo redovan u tahadžud namazu, bio je vrlo iskren i lojalan, imao je vrlo specijalnu vezu sa halifom i trudio se da bude prvi koji će da ispuni halifino naređenje. Ostavlja iza sebe 2 supruge, 10 kćeri i 5 sinova. Da uzvišeni Allah uzdigne status svih umrlih i učini da njihova djeca nastave da rade dobra djela. Tahir Sahib, njegova djeca nisu Ahmedi, da uzvišeni Allah im omogući da prihvate imama vremena. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.